Pa nadamo se i dalje uspješnom saradnjom. Ima dosta ljudi, trenera koji su zainteresovani za dalje usavršavanje. Ima i ljudi koji se ne bave trenerskim poslom, a koji bi se možda htjeli baviti isto trenerskim poslom. Ja se nadam da i na drugim poljima ostvarimo saradnju, ne samo što se tiče stručnog usavršavanja i edukacije trenera, već i u nekim drugim oblastima, da fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, odnosno njihovi profesori, budu nama pomagači i savjetodavci što se tiče oblasti sporta i na nekim drugim poljima.